Šampionke Srbije nastavile su da nižu pobede u novoj godini. Ni puna 24 časa nakon velikog koraka ka plasmanu u polufinale Kupa Evrope, posle triumfa nad španskim Reusom, izabranice Slobodana Stojanova nisu imale problema u meču sa ekipom Domboša u domaćoj Superligi. Slavile su sa maksimalnih 4-0, a ponovo je sjajna bila Aneta Maksuti, koja je bez izgubljenog seta bila bolje od Izabele Mesaroš i Ele Halas. Tijana Jokić bio ubedljiva protiv Katarine Gvozdenović, dok je jedini set protiv aktuelnih šampionki osvojila dojučerašnja igračica Novog Sada Aleksandra Savić protiv juniorke Reke Bezek. Trenamo da bi igrali, znači mi uživamo u ovome. Juče, znači nisam ni mislila da ćemo ovako dobro igrati. U stvari borili smo se i sve bilo super. Sad smo bliže korak polufinalu. Mi smo sinoć odigrali jedan vrlo težak meč na evropskom nivou. Jutro rano u 6 krenuli za Beograd testiranje da bi sad odigrali ovaj meč i sutra već smo mislima na putu za Španiju. Tako da nije ovo dobar trenutak bio, ali su devojke bile sjajne kao i uvek do sada. Stone teniserke Novog Sada u petak putuju u Taragonu gde ih u nedelju očekuje revanš meč četvrtfinala Kupa Evrope sa Reusom. Nakon pobjede od 3-1 u prvom duelu, Novosađankama su za ponavljanje prošlogodišnjeg rezultata potrebne dve pobjede. U slučaju pobjede Španjolkinja od 3-0 ili 3-1, svaka igračica odigraće još po jedan zlatni set.